Međutim, ono što se često dešava kod ljudi jeste da ljudi nisu zadovoljni Allahovom tebareke ve taala odredbom. I ono što je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje odredio za svoja stvorenja. I tada ljudi upadaju u jednu veliku zamku. Zamka koja može izgubiti njihov dunjaluk i ahiret. Jer onaj koji istinski obožava uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, bez obzira kakva god da su iskušenja i nedaća na zemlji, ne može a da upadne u šejtansku zamku i da bude od onih koji su nezahvalni Allahu, stvoritelju svih svjetova, i da ne budu zadovoljni njegovom odredbom. I često griješimo u pravljenju razlike između strpljenja i zadovoljstva. Šta je zapravo strpljenje, a šta je zadovoljstvo? Strpljenje je kada čovjek doživi određeno iskušenje, pa trpi. Svojim tijelom trpi. Ali to trpljenje nije dovoljno. Sve dotle dok ne bude popraćeno zadovoljstvom gospodara nebesa i zemlje. Šta to znači? Upravo na način onako kako nam je došlo u govorima poslanika sallallahu alejhi ve selleme i prijašnjih generacija. Prijašnje generacije kada bi željele da dadnu odgovor na pitanje šta bi željeli od dunjaluka i šta bi željeli da im se dogodi, oni bi odgovarali: želimo da se dogodi ono što je Allah tebareke ve taala odredio za nas. Ima li išta van toga? Kaže: ništa ne može Allahovom robu biti draže od onoga što mu uzvišeni gospodar nebesa i zemlje odredio. Jer mi nekada preziremo ono ili mrzimo ono što Allah tebareke ve taala u datom momentu daje. Ne možemo da se pomirimo sa tim. Ulazimo u jednu situaciju koja škodi našem zdravlju, našoj porodici i tako dalje. A uzvišeni gospodar nebesa i zemlje daje do znanja svim onima koji ne mogu da se pomire i da budu zadovoljni Allahovom tebareke ve taala odredbom. Allah im daje do znanja i kaže: وَعَسَا أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. A nekada nešto mrzite, prezirete, a Allah u onome što mrzite vam je dao veliko i ogromno dobro. I nikada vjernik, šta god da mu dolazi od gospodara nebesa i zemlje, mora biti zadovoljan. A zadovoljan, za razliku od strpljenja, jeste kada čovjek osjeća slast u svim iskušenjima, nadajući se da nakon tih iskušenja dolaze slasti, olakšice i na posljedku nagrada od gospodara svih svjetova. Pa je on uzvišeni Azza wa Jalla kaže: fa inna ma'ala usri yusra, inna ma'ala usri yusra. Zaista poslije poteškoća dolaze olakšice. I zaista poslije poteškoća dolaze olakšice. Vidimo da ovdje gospodar nebesa i zemlje kaže: nakon iskušenja dolaze olakšice. Ma'ala usr. Ala usr je sa određenim članom. Što znači da čovjeka uvijek pogađa jedan musibet. Jedan musibet koji je određen. Bilo da je nemaština, bilo da je bolest ili nešto drugo. Nešto što je određeno. Međutim, gospodar kaže: fe inne ma'ala usri yusra. Yusra, bez određenog člana. Što znači da gospodar nakon poteškoća ne da će dati jednu blagodat, već blagodati. A da je u određenom članu, onda bi to morala da bude nakon bolesti izlječenje i kraj. Već gospodar nakon bolesti daje mnogo više. Nakon nemaštine daje mnogo više. Ali za koga? Za onoga koji je zadovoljan Allahom tebareke ve taala odredbom. I zato vjernik u svakoj situaciji mora biti zadovoljan onim što me uzvišeni gospodar nebesa i zemlje propisao. Jedan iz prijašnje generacija kaže Salef: dolazili smo kod tog i tog čovjeka zbog toga što između njega i gospodara nije bilo nikakve prepreke. Pa kada bismo imali kakvu potrebu kod gospodara, a ne bi nam Allah tebareke ve taala našim domama udovolio brzo, mi bismo odlazili kod tog insana. Zbog toga što kada bi on uputio dovu gospodaru svih svjetova, Allah bi nam udovolio našim potrebama prije nego li bismo se vratili svojim kućama. Međutim, Allah tebareke ve taala ovoga koji upućuje dove drugim ljudima, i ljudi dolaze i traže od njega da upućuje za njih dove, Allah ga stavlja na kušnju sa sljepilom, da izgubi vid. Međutim, i nakon što je izgubio vid, dolaze ljudi kod njega. A jedan iz njegove rodbine mu kaže zanimljivo: ljudi ti dolaze iz različitih krajeva da bi upućivao dovu za njih. I Allah tebareke ve taala tvojim dovama
i tvojim molbama udovoljava. Zar nije čudno da ne podigneš ruke za sebe, da ti uzvišeni gospodar nebesa i zemlje povrati vid? Kaže, tako mi Allaha. Draža mi je Allahova odredba od same žele ili prohtjeva koje ja imam. Jer ono što je Allah odredio za mene je mnogo bolje od onoga što ja želim. I nekada mi nešto želimo. Kako Allah uzvišeni kaže, وَعَسَا أَن تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرُّ لَكُمْ. I nekada vi nešto volite, a to je šer, loše po vas. I obrnuto, nekada nešto prezirete ili mrzite, a to je dobro, a to je dobro za vas. I uvijek kada se nađemo u situacijama koje su teške, moramo izvlačiti samo ono što je pozitivno i momente velikih iskušenja iskoristiti onako kao što su prve generacije. Prije svega, da smo zadovoljni Allahom te barake wa ta'ala, njegovom odredbom i ono što je on odredio za nas. Tako ćemo biti zadovoljni i sebi ćemo olakšati sve ono što imamo u sebi i oko sebe. Mnogo ćemo drugačije posmatrati na fenomen problema za razliku od drugih koji upadaju u depresiju i tako dalje i tako dalje. Ne da samo uništavaju sebe, već kompletnu svoju porodicu. I nemojmo da mislimo da tmine koje su u očima drugih pogodile nas, da su tmine u pravom smislu riječi. Jer nekada upravo iz tih tmina dolazi ogromna i velika svjetlost. Kada pogledamo Jusuf a.s., kroz koje je faze trebao proći Jusuf a.s. da bi mu Allah dao veliki položaj i da bi mu se ljudi pokorili. Morao je proći kroz bunar, tamnice, velika i ogromna iskušenja koja su trajala godinama, da bi na posljedku Allah tebareke ve taala mu dao počast. Čime ćemo završiti jeste, ne postoji Allahov tebareke ve taala rob na zemlji, a da ne biva iskušan. Bilo da je vjernik ili nevjernik, samo što je ogromna i velika razlika u samim iskušenjima. Kada je u pitanju nagrada, za vjernike sve ono što nam dolazi je počast i dunjaluka i ahireta i podizanje deređa, za razliku od nevjernika kojima biva ogromna i velika kazna. Neka nam uvijek na umu budu kuranski ajeti kada je najteže, da uzvišeni Azza wa Jalla kaže: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Zaista ćemo vas stavljati na kušnju sa strahom, gladi, gubljenjem imetaka, porodica vaši, letinja vaši, obešeri slabirin. Ovo je ono što donosi radost svakom čovjeku. I ono što mu ne da da tone i da pada. I što mu donosi zadovoljstvo Allahovom odredbom. Obešeri slabirin. I obraduj one koji su strpljivi. Elevine iza esabethum musibetum kalu inna lillahi wa inna ilaihi rađeun. A kada ih pogodi kakvo iskušenje, bilo kakva nedaća, i oni kažu svi smo Allahovi i Allahu se vraćamo. Ulaike alejhim salavatum min rabbihim wa rahme. Njima pripadaju Allahovi blagoslovi. Ne Allahova blagoslov, nego Allahove blagoslovi. Wa rahme i njegova milost. Wa ulaike humul muhtedun. A zaista su oni ti koji će biti ili oni su ti koji su upućeni na pravom putu. I završit ćemo riječima poslanika sallallahu alejhi ve selleme na ove kuranske riječi, gdje poslanik alejhi salatu vesselam kaže da onaj rob koji bude iskušan od gospodara nebesa i zemlje, pa bude zadovoljan Allahovom odredbom i Allah će biti zadovoljan njim. A onaj koji bude nezadovoljan Allahovom tebareke ve taala odredbom, Allah dželle ve ala će biti nezadovoljan njim. Assalamu alaykum wa rahmatullah.